govoreći u prošloj hutbi, vidjeli smo, čuli i naučili gdje uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala na nekoliko mjesta u svojoj plemenitoj knjizi prenosi razgovor između njega uzvišenog i iblisa la'natullahi alejhi. Vidjeli smo da je odbio Allahovu naredbu i vidjeli smo da se zavjetovao uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala da će do sudnjega dana ljude zavoditi sa pravoga puta. I kako kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, da u istinu šejtan na svakom putu čeka čovjeka u zasjedi. I spomenuli desetak šejtanovih zamki, šejtanovih zasjeda, načina na koje on vara čovjeka. I zato naši ispravni i dobri prethodnici govorili su i potpuno se posvetili borbi protiv šejtana. Jer su bili svjesni riječi uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala kada ga opisuje i kaže inne šejtane lekum aduv. U istinu je šejtan vaš otvoreni neprijatelj. Najveći neprijatelj. I čovjek mora biti svjestan jedne stvari, da njegov najveći dušmanin i neprijatelj jeste šejtan. I nastavlja uzvišeni i kaže fettehiduhu aduva. I vi ga takvim smatrajte. Šta znači vi ga takvim smatrajte? I vi se postavite prema njemu kao prema neprijatelju. I zato ćemo, ako Bog da inša Allah, u narednih nekoliko minuta spomenuti načine kako da se čovjek bori protiv šejtana. Na prošloj hutbi smo spominjali načine na koje vara on i kako vara ljude. Danas nam je ostalo i preostalo da kažemo nekoliko načina na koji način da se čovjek njemu suprotstavi. Prva stvar jeste da čovjek mora biti oprezan. Jer ako ti uzvišeni Allah rekao da ti je šejtan otvoreni neprijatelj i tvoj najveći neprijatelj i da treba da ga smatraš takvim i da se prema njemu postaviš kao prema neprijatelju, onda ti moraš biti oprezan jer te on vreba i postavlja ti zasjede na svakom putu, kako kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. I čovjek mora biti svjestan da šeitan čeka samo jednu malu grešku, ne bi li te odvratio, ne bi li čovjeka odvratio od Allahovog puta. I zato mnogi islamski učenjaci, među njima Ibnul Džauzi rahmetullahi alejhi, spominje tu borbu između čovjeka i šeitana. I kaže, čovjekovo srce poput utvrđenja. Pazite dobro sad ovaj citat od Ibnul Džauzi rahmetullahi alejhi. Čovjekovo srce poput utvrđenja, poput jedne tvrđave koje je ograđeno ili koja je ograđena ogradom. Ali na toj ogradi ima rupa, prolaza, pukotina. A unutar te tvrđave stanuje srce, to jest razum čovjeka. I toj ogradi, tom utvrđenju prilaze i meleci, a ujedno i prilaze šejtani vrebajući, tražeći priliku da prođu kroz te pukotine. I zato čovjek mora biti oprezan. I zato čovjek ne smije biti nemaran. Jer ako ne budeš oprezan, a budeš nemaran, onda šejtan prolazi kroz te pukotine i dolazi. Do čega dolazi?
pa do tvog razuma. A kada dođe do razuma, on ga odmah pomuti. Pa kada su pitali Hasana el Basri, rahmetullahi alej, da li šeitan spava? Da li šeitan odmara? Pa im je odgovorio, kada bi spavao, mi bismo se odmorili malo. Kada bi spavao, mi bismo se odmorili. Zato prvi način borbe protiv šeitana jeste da čovjek bude oprezan i ne smije doći trenutak da bude u nemaru, u gafletu. Da ga uhvati nespremnog. Nakon toga sljedeći način borbe jeste da se čovjek čvrsto drži Kur'an i sunneta. To je nešto što najviše fali današnjim muslimanima. Da se ljudi čvrsto prihvate Kur'an i sunneta. Da sve ono što je došlo od Kur'ana i sunneta, da se čovjek toga čvrsto drži. Da se čovjek drži vjere i da uđe u vjeru potpuno. I kako kaže uzvišeni Allah, ja ejuhellezina amenu dhulu fis silmi kafe, o vjernici, uđite u islam potpuno. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, i nemojte slijediti šejtanove stope. Innahu lakum aduwwun mubin, on vam je otvoreni neprijatelj. I zato najveći problem današnjih muslimana jeste zato što u islam nisu ušli potpuno kako Allah traži i kako nam Allah naređuje. Pa od islama se bira ono što duši godi. Ako mi danas treba nešto, danas sam musliman. Ako mi sutra ne treba nešto, ne mora da se klanja. Može da se posti, ne mora da se klanja. Ako treba nešto, ne mora zekijat. Može i hadž, ne može hadž. I današnji problem kod muslimana jeste zato što ne ulaze u vjeru potpuno i onda je hal i stanje baš onako u kakvo se mi nalazimo, tužno, jadno i čemerno. Jedne prilike Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prisutnim ashabima povukao jednu liniju i kazao, ovo je Allahov pravi put. Pa pored te linije s desni sa lijeve strane nacrtao je druge linije i kazao, na svakoj ovoj liniji, na svakom ovom putu stoji šeitan i poziva njemu. Pa je proučio kuranske riječi, wa anna hadha sirati mustaqima, ovo je moj jedini pravi put, nema drugog puta. Fattabi'u, i zato ga slijedite i čvrsto se njega držite. وَلَا تَتَّبِيُوا سُبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِ, i nemojte ove slučajno ove druge puteve da slijedite kako vas ne bi od njegovog puta, od puta uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, odvratili. I zato onaj ko se bude čvrsto držao i teoretski i praktično Kur'ana i sunneta, šeitan ide od takvog čovjeka. Šeitan ne prilazi takvom čovjeku. I Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam opisuje na koji način šeitan bježi od čovjeka koji se čvrsto drži Kur'ana i sunneta. Pa kaže, kada čovjek uči Kur'an, kada sin Ademov uči Kur'an i naiđe na ajet seđde, gdje čovjek treba da učini seđdu, tada šeitan se izmakne i zaplače. Pazite sad, tada se šeitan izmakne. Zbog čega se izmakne? Zato što se ti držiš onoga što ti Allah naredio. Tada se on izmakne od tebe. Jer se ti držiš Kur'an i sunneta. I zaplače i kaže, Allah je meni naredio seđdu, pa sam je odbio, nepokoran sam bio, pa meni pripada vatra. A sinu Ademovom je naredio seđdu, pa je on učinio, njemu pripada džennet. I njemu pripada džennet. Sljedeća stvar, sljedeći način, nakon opreza, da čovjek bude oprezan i da se čvrsto drži Allahovog govora i govora njegovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallame, sljedeća stvar jeste da čovjek pribjegava Allahu, da bježi ka Allahu, da trči ka Allahu. I kako kaže uzvišeni, fefirru ila Allah, idite, trčite, bježite,
pribjegavajte ka Allahu. Jer to je najbolji put borbe protiv šeitana, da čovjek pribjegava Allahu i da od njega traži utočište od prokletog šeitana. I zato kada se uzvišeni Allah na nekoliko mjesta obraća poslaniku s.a.v. jedno od tih mjesta jeste u suri Al-A'raf, kaže uzvišeni Hudil afwa, ti sa svakim lijepo. Wa'mur bil urfi, traži da se čine dobra djela. Wa'rid anil jahilin, i kloni se neznalica. Pa nastavlja uzvišeni, kaže, obraća se poslaniku i svima nama. Wa imma yanzaghannaka minash shaytani nazghun, ako te šeitan pokuša odvratiti od Allahovog puta, ako te pokuša zavesti, ako te pokuša obmanuti, fasta'iz billah, traži utočište u Allaha. I zato vidjet ćemo kroz mnogo sunneta Rasulullaha s.a.v. kako je poslanik s.a.v. traži utočište kod Allaha da ga zaštiti od prokletog šeitana. Zamislite najbolje djelo, jedno od najboljih djela, nakon šehadeta, namaz, prvu stvar u namazu, Allahov poslanik traži utočište od uzvišenog Allaha. Prilikom učenja Kur'ana učiš, tražiš utočište. Pa poslanik s.a.v. je tražio, podučio nas. Prilikom ljutnje kažeš a'udhu billahi minashaitanir rajim. Tražiš utočište od Allaha da te zaštiti od prokletog šeitana. Prilikom ulaska u kupatilo Allahov poslanik s.a.v. nas je podučio da tražiš da te uzvišeni Allah zaštiti. Prilikom prilaska svojim ženama Allahov poslanik s.a.v. nas je podučio da je traži utočište od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je svoju unučat Hasane Huseina učio dovu gdje traži utočište od uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, da ih zaštiti od prokletog šeitana i da ih zaštiti od zavidljivog oka. Od oka koje je zavidno. Nakon toga sljedeći način jeste zikr. Da čovjek što više spominje uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. I kako je Jahja alejhi selam govorio svom narodu da im opiše šta znači zikr. A to je isto kao kada se čovjek ogradi ili uđe u jaku tvrđavu, a neprijatelj je ispred njega, koji ne može tu tvrđavu da probije. I puno je primjera, do sutra bi mogli da navodimo vrijedno zikra i pojedini zikrova koje Allahov poslanik s.a.v. učio, a koji imaju ogromnu zaštitu protiv prokletog šeitana. Pa samo jedan primjer, da čovjek koji ulazi prilikom kuće kaže samo bismillah, šeitan nema više prilaska toj kući. Sjedne za sofrom, kaže bismillah, u ime Allaha, kaže šeitan, ovdje nemamo ni konaka, ni hrane večeras. Čovjek izađe iz kući i samo kaže bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. U ime Allaha, na njega se oslanjam, nema snage niti moći osim u Allaha. Šta kaže šeitan drugom čovjeku? Kaže, šta ćeš ti sa čovjekom koji je upućen, sačuvan i zaštićen? I još mnogo drugih zikrova. I zato čovjek treba da zikri, ne traži se puno. Ne traži se puno, nije to da sad čovjek bude, nemoj neko da shvati da se ovdje traži da je čovjek 24 sata pod zikrom, pod namazom, pod učenjem Kur'ana, jer to ljudi često kada se govori o ovakvim stvarima, kada se ovakve hudbe govore, kaže ovo efendija samo traži da i badetim, da ne radim. Ne, ti možeš da radiš i da zikriš. Možeš i da šetaš i da zikriš i da trčiš i da zikriš, ali nema toliko zikra. 5 do 10 minuta ujutru i 5 do 10 minuta na večer, robbe. Da imaš najbolju zaštitu protiv prokletog šeitana. Sljedeći način, pored opreza, pored čvrstog držanja za Kur'an i sunnet, pored toga da čovjek pribjegava Allahu, da puno zikri, jeste i da se drži dobrog društva. A to jeste da se drži džemata. Jer šeitan najviše vreba ljude koji nisu u džematu. I zato kaže Allahu poslanik s.a.v. da ko će najljepše stepene u džennetu, najljepša mjesta u džennetu, neka se drži džemata, fe inne šeitane ma'al wahid, jer je doista šeitan sa pojedincima
ili sa jednim čovjekom. وَهُوَ مِنَ الْإِثْنَيْنِ أَبْعَدْ A od dvojice udaljeni. Samo od dvojice udaljeni. A zamislite kako udaljeno džemata. Jer džemat je taj koji te poziva na dobro. Džemat je taj koji ti ne da da padneš i da kreneš lošim putem. Jer nekada ima nešto što ćeš džematu zamjeriti, pa ima. I nigde nije idealno, pa ni u tvojoj kući, ni u našim kućama nije idealno. Ima problema. Nekada ne možeš sa djecom, ne možeš s hanumom, ne možeš s babom, ne možeš s majkom. Uvijek ima neke riječi, neke nesuglasica, neke nesporazuma. A tražiš u jednom džematu koji ima 100, 200, 300, 500, 1000 džematlija, 200, 300 kuća, 500 kuća, tražiš da sve bude idealno. Pa ne može da bude idealno. Ali ako se odvojiš od džemata, znaj da si skrenuo sa pravoga puta. Ali ako se držiš čvrsto džemata, onda ti šeitan, ako Bog inšala, neće moći ništa. Nakon toga sljedeća stvar jeste kontriranje šeitanu. U svemu. A zato čovjek mora se podući sunne tom Allahovog poslanika s.a.v. da bi znao šta to šeitan radi. I vidite, Allahov poslanik s.a.v. je često posticao ashabe da kontriraju šeitanu. Kaže, doista šeitan jede i pije lijevom rukom, da jedeš desno. Doista šeitan ne spava kaj lulu, to je ono vrijeme da čovjek malo odmori i poslije podne namaza da bi bio svež i da bi nakon toga imao snagi za noćni namaz. Kaže, pa vi spavajte malo, jer doista šeitan ne spava kaj lulu. Nakon toga, vidite, često Allahu poslanik seleme bi kontrirao i posticao sahabe da kontriraju šeitanu. Kaže, žurba je od šeitana, a smirenost je od Allaha. I još mnogo drugi primjera. I nakon toga sljedeća stvar i zadnja stvar. Uzvišeni Allah nas je preko Kur'ana i sunneta Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme podučio na koje načine nas šeitan vara i odvraća od njegovog puta. I ujedno nas je podučio kako da se zaštitimo i na koji način da se borimo protiv njega. Ali je uzvišeni Allah znao da će biti padova i posrnuća na tom putu. I zato sljedeći način borbe protiv šeitana jeste teuba i istigfar. Da što više moliš uzvišenog Allaha za oprost. Jer bit će padova. Jer nema čovjeka koga šeitan ne uhvadi nekad u njegovoj spletki, zasjedi, zamki i tako dalje. Ali i zato je i šeitan kazao, uzvišeni Allah nam prenosi taj razgovor i u hadisi kuciju kada se zakljuo da će ljude zavoditi do sudnjeg dana, šta mu kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u ovom hadisi kuciju? Kaže, la ezalu agfiru lehum mestagfiruni. Kaže, ja ću njima neprestano opraštati sve dok me budu za oprost molili.